Dakle, Donji Srem kao Novajlija jako dobro počeo sezonu, ali rekao je Miloš onda jedna kriza. Vidjet ćemo da li će uspjeti da se iz nje izvuku. Sastav domaćih na golu je Belić, onda Josimov, Vukobrat, Bukorac, Lakić, Pešić, Košutić, Putičanin, Janković, Čordašić, Damjanović, Tošić, neki Bogić, Bogić. Zvezdu, Bajković se vraća na gol, zatim po brojevima Dimitrijević, Milijaš, Maksimović, Mikić, Jovanović, Kasalica, Milivojević, Mladenović, Vešović i Mudrinski trener Aleksandar Janković. Crvena zvezda pre pauze zbog reprezentativnih obaveza poraz ubedljiv protiv Spartaka od 3-0 u Subotici, ali posle te pauze crveno-beli su se vratili. Korner će izvesti kapiten domaćih Josimov, dobar centar, što je o šanse! Kakva prilika! Donji Simovića, vrlo agresivno i visoko su napali Crvenu zvezdu igrači Donjih Srema na startu, evo imaju novu šansu i to dobro, vodi Donji Srem 1-0, vodi Donji Srem, strelac je, čini mi se, Janković, Milijaš, evo šanse, i lopta ide preko gola, loše sada reakcija odbranu, na kraju Kasalica do Mikića, dobar potez Kasalice, vratio se prekino u akciju, ali da vidimo sada crveni karton. Crveni karton sada za igrača Donjeg Srema. Kasalica je ostao na zemlji i vidjet ćemo šta se desilo. Dimitrijević. Dimitrijević. Vešović. Milijaš može da šutira iz ove pozicije. Milijaš ipak se odlučio za Mladenovića 1-1. Odnosno Milivojevića koji je sjajno pogodio. 1-1, 25. minut, sjajan udarac Luke Milivojevića i Zvezda, evo, samo 3 minuta, pošto je istučen Čordašić, stiže do izjednačenja. Odličan udarac ima vrlo precizan Luka Milivojević i sada je to pokazao, dakle, izuzetno precizan i odmeren udarac, pre svega, nemoćan Belić. Zvezda stiže do izjednačenja. Za Beograđane stigli su brzo do izjednačenja. Milijaš je ovde odložio loptu. Dosta prostora za Milivojevića, koji je pronašao tamo put lopti ka mreži. Nastavljen je meč, lopta za Milijaša. Evo dobre šanse za Crvenu zvezdu. Počne lopta pred gol Bajkovića. Josimov, evo šanse! Ali je bio offside, pušta sada prednost sudija Đokić. Malo pravi klopti za Ognjena Mudrinskog. Strelca Crvene zvezde je na Superligi. Evo sada centar šuta, evo šanse! Dimitrijević do Mladenovića. Evo centar šuta koji nije loš. Tamo Mudrinski pokušava, sada Milijaš. Milijaš se namešta i dalje Milijaš. Evo prilike nove. I ponovo je bilo blizu. Još jednom je šutirao Milivojević na ovoj utakmici. Eto, dosta prilika za Luku Milivojevića. Milivojević sada dosta prostora tamo za Mladenovića koji je ostao napred. Mladenović, Mladenović, Mladenović! Blizu je bilo. Trijević, ostala mu je lopta. Traži igru rukom, igrači Donjeg Srema, ništa od toga. Pokušava Vešović. Verujem da će u drugom poluvremenu biti vrlo interesantno. Evo, i statističkih podataka i parametara. Donji Srem ima igrača manje, Crvena zvezda će u drugom poluvremenu svakako dati sve od sebe da stigne do pobede, ali i domaći sigurno da imaju svojih ambicija i na kraju krajeva dobro su se predstavili i u prvom poluvremenu. Ponovo su slikom u Novom Sadu za nekih 10 minuta. Evo Mikića. Dosta prostora za njega, Mikić, i dalje Mikić, šanse ovo za Milijaša, na kraju šutira Dimitrijević, ali ide lopta preko gola, prva solidna situacija. Milijaš, pokušaj, još jedno Milijaš, Jovanović, Jovanović, dobar centar šut Jovanović, evo šanse! Prva dobra šansa za Crvenu zvezdu u drugom delu, Dimitrijeviću. 16 terca Donjeg Srema, Milijaš ima priliku za udarac. Milijaš, Milijaš, dobar šut, brani Belić. Mladenović sada ima ovde dosta prostora, Mladenović. Mladenović, povratna, Milijaš, nema gola. Nema gola, konačno je baš dobra šansa za Crvenu zvezdu. Crvena zvezda, ali prosto moraju da idu na pobedu. Evo šanse, evo gola! Sjajan gol je
postigao Luka Milivojević. 2-1. Ponovo je dosta prostora tu bilo za Milivojevića. Ovoga puta levom nogom i Zvezda stiže do prednosti. Drugi gol Milivojevića na meču. Puno prostora je ponovo imao Milivojević. Nekoliko puta i u prvom i u drugom poluvremenu imao je prostora da uputi udarac. Dva puta je bio precizan. I Zvezda stiže do preokreta i prednosti 20 minuta pre kraja meča. Evo još jednom sjajan zaista udarac Milivojevića, izuzetno snažan i precizan. Belić ovde stvarno nije mogao ništa, Zvezda vodi 2-1. Odlično zaista partija Milivojevića, već Crvena Zvezda, Kasalica ima u sredini Milunovića, Kasalica i dalje Kasalica, Milunović, šansa je Milunović, Milunović, nema gola. Boban Bajković svirati kraj meča. Da, upravo se to i dogodilo. Crvena Zvezda je posle zaista teške utakmice i dosta muke stigla u Crvene Zvezde u šampionatu u 10. kolu. Zvezda je ostvarila, dakle, 8. pobedu i sada ima 25 bodova. Bar do sutra Crveno-Beli su ponovo lideri na tabeli ispred Partizana koji ima bod manje, ali Partizan sutra od 17 časova na svom terenu dočekuje ekipu Novog Pazara. Kolega Miloš Milićević ima prvog sagovornika. 1-2. Dakle, Crveno-Beli su sada prvi na tabeli sa 25 bodova, Partizan drugi sa bodom manje, ali i mečom manje. Sutra su na programu još tri meča, jedan od ta tri je i duel između Partizana i Novog Pazara od 17 časova uz direktan prenos na Areni Sport. Toliko od nas iz